Danas je održano prvo zasedanje lokalnog parlamenta posle letnje pauze. Pred odbornicima našlo se 30 tačaka dnevnog reda. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova razmatrali su rebalanse finansijskih planova svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova, kao i javnih i obrazovnih ustanova, a pred njima je bila informacija o žetvi strnina na teritoriji opštine Stara Pazova u 2022. godini. Između ostalog, razmatrali su i većinom glasova usvojili predlog odluke o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Nove i Stare Pazove, također o održavanju javnih zelenih površina, izmenu odluke o mrtvozorskoj službi i o predlogu pravilnika o postupku izdavanja administrativne zabrane u opštinskoj upravi. Pored navedenog, lokalni parlament je usvojio izmene u rešenju o obrazovanju Saveta za mesne zajednice. Današnja pitanja odbornici su predali u pisanoj formi. Sednici lokalnog parlamenta prisustvovale su i VD direktora Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, dr. Svetlana Dudić i sekretar Crvenog krsta Stara Pazova Anđelka Mandić, koje su nedavno izabrane na pomenute funkcije. U radu 23. sednice Skupštine opštine Stara Pazova učestvovalo je 43 odbornika i odbornica od 53 iz aktuelnog saziva.